16. oktobra 2021. godine NASA je lancirala svemirsku sondu Lucy, koja će tokom 12-godišnjeg putovanja kroz svemir posjetiti 7 trojanskih asteroida, odnosno asteroida koji kruže oko Sunca u Jupiterovoj orbiti, kao jedan asteroid iz glavnog pojasa, a glavni cilj ove misije je produbljenje našeg razumevanja ranog sunčevog sistema. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovom videu otkrićemo šta će Lucy istražiti tokom misije i vidjet ćemo koje će asteroide posjetiti. NASA je 2014. godine otvorila konkurs za predloge budućih misija u programu Discovery, koja je fokusirana na misije srednje kategorije kompleksnosti i cene. Predloženo je čak 28 koncepata budućih misija od posete Saturnovim mjesecima pa do orbitera oko Venere, a čak 16 predloga je bilo fokusirano na manje objekte sunčevog sistema, odnosno asteroide. 3 godine kasnije, 2 misije su izabrane kao pobednice ovog konkursa i to su misija Psyche, koja će posjetiti metalni asteroid u pojasu asteroida, i misija Lucy, koja će posjetiti više trojanskih asteroida i koja je glavna tema ovog videa. Trojanski asteroidi su veoma interesantna skupina asteroida koje do sada nikada nismo posjetili svemirskim sondama i podijeljeni su u 2 grupe koje dele Jupiterovu orbitu i kruže oko Lagrangeovih tačaka L4 i L5 u sistemu Sunce-Jupiter. Lagrange tačke predstavljaju regije u svemiru gdje je izbalansirana gravitaciona sila 2 masivna tela poput Sunca i Jupitera, a tačke L4 i L5 se nalaze 60 stepeni ispred i iza orbite manjeg tela, u ovom slučaju Jupitera. Astronom Max Wolf je 1906. godine otkrio prvi trojanski asteroid 588 Achillei, a do danas je otkriveno preko 9000 sličnih asteroida i svaki od njih nosi naziv iz grčke mitologije i Trojanskog rata, zbog čega su ovi asteroidi i nazvani Trojanci. Grupa asteroida oko tačke L4, koja se nalazi ispred Jupitera, poznatija je kao grčki kamp, a grupa oko tačke L5 je poznatija kao trojanski kamp, a procenjuje se da postoji preko 1000000 trojanskih asteroida sa prečnikom većim od 1 km. Tokom više od jednog veka teleskopskih posmatranja, saznali smo da su Trojanci jako tamni objekti, najčešće crvenkaste boje, verovatno usled postojanja organskih molekula koji prekrivaju površine ovih tela, a jako malo se zna o njima osim grubih procjena njihovih oblika i perioda rotacije. Jedna od hipoteza tvrdi da Trojanci potiču iz Kajperovog pojasa i da su tokom nastanka sunčevog sistema migrirali ka Jupiterovoj orbiti gdje su ostali do danas. Naime, prema NICA modelu nastanka sunčevog sistema, gasovite planete su menjale orbite tokom više stotina miliona godina i smatra se da su Uran i Neptun zamenili mesta, što je poslalo veliku količinu materijala iz Kajperovog pojasa ka unutrašnjem sunčevom sistemu. Veliki broj Trojanaca ima karakteristično crvenu boju, što se uklapa sa ovom hipotezom, jer znamo da mnogi objekti iz Kajperovog pojasa, poput Arokota, kojeg je posjetila sonda Novi Horizonti nakon proleta pored Plutona, također imaju izrazito crvenu boju i veću količinu organskih molekula na površini. Nedostatak informacija o Trojancima je presudio da NASA izabere upravo misiju Lucy kako bi se rasvetlila ova misterija. Ova misija je simbolično dobila ime po najstarijem pronađenom fosilu Australopithecusa, koja je nazvana Lucy, a za koju se procjenjuje da je stara oko 3,2 miliona godina, jer će ova misija analizirati objekte koji su praktično fosili iz najranijeg perioda sunčevog sistema. Svemirska sonda Lucy je lansirana sa Zemlje 16. oktobra 2021. godine putem rakete Atlas V sa lansirne rampe Cape Canaveral i planirano je da 2 puta napravi gravitacioni manevar pored Zemlje kako bi dobila dodatno ubrzanje za posetu Trojancima. 2 dana nakon lansiranja, Lucy je otvorila 2 solarne ploče prečnika 7 metara. Inženjeri su primetili da jedna solarna ploča nije uspjela da se u potpunosti otvori i zaključa, što može da predstavlja problem za nastavak misije. Međutim, obe solarne ploče za sada proizvode električnu energiju
i naučnici se nadaju da će ovaj problem uskoro biti rešen. Sonda Lucy sadrži sljedeće naučne instrumente. L-RALF je kamera za vidljivi i infracrveni deo spektra, a L-LORI je kamera visoke rezolucije i ova dva instrumenta su napređene verzije instrumenata koji se nalaze na sondi Novi Horizonti, koja je 2015. godine proletela pored patuljaste planete Pluton. Pored ova dva instrumenta, Lucy na sebi ima i termalni infracrveni spektrometar, odnosno skraćeno LTES, koju napređena verzija sličnog instrumenta na sondi OSIRIS-REx koja je istraživala asteroid Bennu. Ukoliko sa Lucy bude sve u redu u nastavku misije, prvi prolet pored Zemlje se očekuje 16. oktobra 2022. godine, a drugi prolet 13. decembra 2024. godine, nakon čega će Lucy proleteti pored prve mete, odnosno asteroida iz glavnog pojasa koji nosi naziv Donald Johansson, po pronalazaču čuvenog fosila po kojem je misija dobila ime. Asteroid Donald Johansson pripada kategoriji karbonatnih asteroida i ima prečnik od 4 km, a kruži oko Sunca u unutrašnjem delu pojasa asteroida. Analizom svetlosne krive je utvrđeno da ovaj asteroid jako sporo rotira i da ima ili izduženi oblik ili ima manji mesec koji kruži oko njega. Lucy će proleteti pored ovog asteroida na udaljenosti od oko 1000 km 20. aprila 2025. godine, nakon čega će nastaviti put ka grčkom kampu Trojanaca. 12. avgusta 2027. godine Lucy će se susresti sa sljedećom metom, odnosno prvim trojanskim asteroidom Euribat, koji ima 68 km u prečniku i spada u 60 najvećih trojanskih asteroida. Euribat također ima karbonatni sastav i njegov period rotacije iznosi 8,7 časova, a specifičan je po tome što ima maleni mjesec Keta koji kruži oko njega, a njegov prečnik iznosi 1 km. Euribat je najveći pripadnik istoimene familije asteroida koja je nastala raspadom većeg asteroida u prošlosti, što će pružiti naučnicima vredne podatke jer je to jedna od samo nekoliko poznatih familija među Trojancima. 15. septembra 2027. godine Lucy će proleteti na udaljenosti od 415 km pored asteroida Polimela, koji ima prečnik od 21 km, a koji je interesantan naučnicima jer sadrži veću količinu crvenog organskog materijala na površini. Iz analize svetlosne krive naučnici pretpostavljaju da je Polimela sferičnog oblika, a otkriveno je da ovaj asteroid ima period rotacije od 5,8 časova. 18. aprila 2028. godine Lucy će proći na udaljenosti od 1000 km od asteroida Leukos koji ima 40 km u prečniku i također se odlikuje crvenim materijalom po površini, a ima veoma sporu rotaciju oko svoje ose koja traje 466 sati. Nakon ovog proleta Lucy će u novembru iste godine proći pored posljednjeg trojanskog asteroida Orusa koji najverovatnije ima mjesec koji kruži oko njega. Orus ima prečnik od 50 km, a po sastavu je sličan karbonatnim asteroidima iz spoljnog dela pojasa asteroida. Lucy će ovim proletom završiti posetu grčkom kampu asteroida i uputit će se nazad ka proletu pored Zemlje, što će biti prvi put da se neka svemirska sonda vratila iz spoljnog dela sunčevog sistema. Dakle, treći prolet pored Zemlje će se dogoditi 26. decembra 2030. godine, a Lucy će produžiti dalje ka trojanskom kampu asteroida koji prate Jupiter u njegovoj orbiti i očekuje se da će putovanje ka ovom kampu trajati 3 godine. Lucy će 2. marta 2033. godine proleteti pored najvećeg binarnog trojanskog asteroida Patroklo Manetei koji kruže jedan oko drugog na udaljenosti od 680 km. Patroklo ima prečnik od 113 km, dok Manetei ima malo manji prečnik od 104 km, a ovaj binarni asteroid je interesantan naučnicima jer više podsjeća na komete nego na asteroide usled veće koncentracije leda na površini. Za sada je planirano da ovaj binarni sistem bude posljednja destinacija za Lucy, ali se ostavlja mogućnost za produžetak misije tako što će Lucy ponovo proleteti pored Zemlje i uputiti se nazad ka grčkom kampu Trojanaca.
Sonda Lucy na sebi ima i zlatnu ploču sa 20 poruka čovečanstva po ugledu na Voyager sonde koje na sebi nose zlatne diskove sa slikama i porukama čovečanstva. A među 20 citata nalaze se poznati naučnici poput Alberta Einsteina i Karla Sagana, kao i poruka srpsko-američkog pesnika Charlesa Simića za buduća pokolenja. Pišem vam iz sveta koji ćete teško zamisliti, u svet koji ne mogu da zamislim koliko god se trudio. Da li još uvek imate ptice koje vas ujutru probude sa svojim pevanjem i ljubavnike koji gledaju u zvezde, pokušavajući da u njima pročitaju sudbinu njihove ljubavi? Ako imate ovo, prepoznaćemo se. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko želite da podržite kanal, postanite član i kliknite na dugme Hvala ispod videa, a svakako ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.